specijalizovane ekipe javnog preduzeća Vojvodina šume pomoći će novosadskim gradskim komunalnim službama u otklanjanju štete nastale u julskom nevremenu, za što će iz pokrajinskog budžeta biti usmereno 22 miliona i 100 hiljada dinara za uklanjanje polomljenih stabala sa javnih površina na teritoriji Novog Sada. Pokrajinska vlada usmerit će sredstva Vojvodina šumama s obzirom da, kako je saopšteno, novosadska javna preduzeća nemaju dovoljne tehničke kapacitete da u kratkom vremenskom periodu saniraju posljedice nevremena. Vojvodina šume zadužene su da pomognu gradskim komunalnim službama budući da raspolažu potrebnom mehanizacijom i radnicima koji su već na terenu. Dodaje se i da će biti angažovano 7 građevinskih mašina, 3 hidraulične dizalice sa korpom, kao i 23 radnika koji će u narednih 30 dana asistirati gradskim komunalnim službama na seči i uklanjanju polomljenih stabala.